Po riječima predsjednika Saveza slijepih Republike Srpske, nisu zadovoljni sa dosadašnjom podrškom društva, ali današnje otvaranje rampe je jedan pozitivan gest gradske uprave Prijedor. Svakako da mi razumijemo dosta tešku i složenu ekonomsku situaciju, ali ipak ne smatramo za opravdanim da se mi koji smo na margini bacamo još više na marginu i da umjesto da se povećava nivo podrške, on se na neki način smanjuje, limitira i stopira i tako dalje. Evo, to je ovako globalu, mada generalno gledajući svi problemi koji su opravdani u našem društvu i koji terete i ostalo stanovništvo, u dodatnoj mjeri opterećuju i lica s invaliditetom, s obzirom da oni imaju još dodatni problem, taj invaliditet. Grad Prijedor je svog kapaciteta koliko je god moguće podržavao uklanjanje tektonskih barijera za invalidna lica, tako da su učestvovali u postavljanju prijelazne rampe u udruženju slabovidnih lica Prijedor, riječi su gradonačelnika. Bila je prilika jedna lijepa ovdje da sa organizacijom Saveza slijepih i slabovidnih lica u gradu Prijedoru dogradimo jednu rampu koja će koristiti svim članovima koji dolaze u njihove prostorije. Ja svim članovima Saveza slijepih i slabovidih lica želim uspješno korištenje ove rampe da bi mogli aktivno da žive i sudjeluju u životu grada Prijedora. Grad Prijedor je uradio jako mnogo predpristupnih rampi i jako puno trotoara uredio za kretanje invalidnih lica u kolicima. Mi ćemo nastaviti tako i dalje, jer cilj je zaista da svi ovi ljudi potpuno ravnopravno mogu da učestvuju u životu i radu grada. Gradska uprava Prijedor ima izuzetno dobru saradnju sa udruženjem slabovidnih lica u Prijedoru, gdje obezbeđuju sredstva na godišnjem nivou, ali i u akcijama koje bi koliko toliko poboljšale život slabovidnih lica u gradu.